Ja znam da je vruće u ovoj sali, ali nakon našeg ulaska u novu vladu, bit će mnogima u Crnoj Gori i vruće i tijesno. Ponosimo se sa ljudima koji su preuzeli upravljanje određenim preduzećima, a da ne govorimo o našim predsjednicima opština. Crna Goro, pa za ovo treba da se glasa. Ovi ljudi će da završe autoput, da izgrade hidroelektranu i Komarnicu i Kruševo, da remontuju prugu Beograd-Bar i da završe sve ono što je započeto oko Luke Bar, da stvore realnu ekonomiju. To znači da će plate u Crnoj Gori i penzije da budu veće. Crna Gora će imati najveći rast bruto društvenog proizvoda u Evropi. U Crnoj Gori neće biti nijedan čovjek kome neće biti ponuđen posao. Sa dobrim idejama i bez saginjanja kičme i bez slušanja ambasada, poštujući vas i poštujući Crnu Goru, možemo da idemo naprijed. Istina, pravda, konačno, za budućnost Crne Gore.